أتذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري فعاش القلب إخلاصا وصرت تحومك الطير تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعة الذكر. نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Danas 15. džumada l-ukhra 1431. godine. Počnemo s imena Allaha tabaraka wa ta'ala, donosimo salatu selam poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegovu porodicu, ashabe i sve koji ga slijede do sudnjega dana. Kad bi pitali nekog muslimana voli li Allaha dželešanu, šta bi nam rekao dotični? Da voli ili da ne voli? Voli. Da voli. Kažem mi njemu, šta je tebi dokaz da ti voliš Allaha dželešanu? S čime ti dokazuješ da voliš Allaha dželešanu? Nije nam dovoljno, nije dovoljna riječ. Nekad je dovoljna riječ, da kažeš dobro, eto. Kažem da? Kažem da volim. Šta da? Da kaže se doći mi, jel? Dobro. Šta god mi naveli, možda bi bio dovoljan dokaz ili nedovoljan, nije važno da nam čovjek povjeruje da volim Allaha dželešanu. I koga god upita, i malo, i veliko, i učeno, i neučeno, svi bi nam odgovorili da vole Allaha dželešanu. Pa bi ti rekli, pa klanjam, pa se pokoravam, pa ako učinje grijeh, tražim istigfar, šta god hoćeš, kažeš, mogu nabrojati sve svoje ibadete da dokaže da volim Allaha dželešanu. Pa kažu mi, hajte, nije problem. Mi hoćemo od tebe, ili ne od tebe, nego mi hoćemo da voli Allaha dželešanu nas. Mora, voli li Allaha dželešanu? Ima li svojstvo ljubav? Ha? Milost. Ne, milost je milost, milost. Ima, jel? Znaš dokaz ikakav iz Kur'ana ili hadisa? A nije važno, spomenut će. Juhibu talabinu te. Ako Allah voli, ako mene volite. Allah slijedite. Ako voliš ti, ne, opet, ako vi volite Allah, opet se sve spomenut. Ne, šta mi hoćemo. Znači imam dosta dokaza, Allah nam kaže, šta? Da on voli, da ima svojstvo, jeli, da kaže da voli. Ali šta mi hoćemo? Možemo li mi nečim dokazat ili nešto rad da mi osjetili da Allah dželešanu nas voli? Jer onaj ko nije ovo doživio, jer primjera kažemo, da li što ti kažeš da voliš Allah dželešanu, da on tebe automatski voli? Može li biti tako? Momak i cura, neko se zaljubio negdje. Pa kaže cur da je voli. Sve će dat. Voli li ona njega? Sve će on njoj dat. Hoćeš para, hoćeš mobitel, hoćeš. Gdje hoćeš da te odvedim? Šta hoćeš da te kupi? A ona njega? Ne voli. Mora nešto, mora se nešto dogoditi da bi ona njega. On mora posjedati nekakva svojstva koja bi konje pruzukovala da li njega voli. Možda je li. Nekakav bezni primjer. Šta to mi trebamo raditi? Jer Allah kaže da voli muhsinin. Voli oni, jel tako, koji dobro djelaju. Voli oni koji vole poslanika sa sobom. Međutim, to je onako opšte pravilo da kažem. Međutim, hoćemo mi da uradimo nešto da mi nas Allah dželešanu voli. Imamo nekoliko stvari gdje se spominje da Allah dželešanu, ako neko uradi nešto, da Allah dželešanu zbog toga ibadeta, da to bude za stvari sebe,
da te Allah Đelešanu šta? Zavoli. Koja je prva stvar? Sređenje poslanika. Sređenje poslanika opet je šta? Dobrovoljno. Općenito. Farz. Dobrovoljno farz. Namaz. Sada vjeriš? Opet je to općenito. Vjerovanje Allah Đelešanu je i pokornost roditeljima, vjerovanje Allah Đelešanu je obavljanje hađa, vjerovanje Allah Đelešanu je i davanje zekata. Prva stvar, učenje Kur'ana. Jedan od ashaba priča koju se navodi, da jedan ashaba klanio s poslanikom sallallahu alejhi ve selleme namaz. Pa bi se onda vraćao u svoj četvrt, pa bi tamo obavljao sa svojim narodom namaz. On čeka njega da on dođe, pošto on nisu znali ništa. Ili su malo znali, pa bi čekali njega dan. Pa bi on, kad bi god uči nešto fatihu i uči nešto iz Kur'ana, na svakom bi rekatu uči suru. Suru kulhu Allah. Trećini kulhu. I onda nima postao problem. Em zakasni s namazom, em im još uvijek dodaj, uvijek istu ono što dodaj. Pa nima to postao šta? Problem. Kome će se požaliti? Poslati delegacijama i poslati ljude koji će se požaliti poslaniku sam. Pa kaže ta i ta nama tako i tako radi. Strani poslanik sa vas na kaže dođi. Ovi će žele na tebe da ti šta. Kad god učiš iz Kur'ana nešto, šta? Učiš surku vela. Zašto ti to radiš? Pa šta kaže ovaj ashab? Ona govori svojstvu milostivog. A ja volim svojstvo milostivog. Znači, volim da učim ovu suru zato što ona je Kur'an, zato što je Kur'an, zato što je svojstvo milostivog. Pa šta kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Ljubav tebe prema ovoj suri je obećana ljubav Allaha prema tebi. Pa kaže ona, znači, uopće to učenje Kur'ana je razlog sebe da Allah Đelešanu voli onoga koji uči Kur'an. I zato treba da bude, znači, kako kažemo mi, da voliš, znači, treba da voliš da učiš Kur'an. I zaista, kad spominjemo Kur'an, bi li neko mogu od nas da kaže da vidi Allah Đelešanu vidom? Da kaže, ja sad vidim u zenci na kamenu gore na brda mraha. Može li? Možda kaže, čujem kako trava raste. Da sluša Allah Đelešanu sluhom. Da kaže, čujem ja kako trava raste. Huka ona kroz zrak travi. Može li? Ne može. Može li da govori govorom Allah Đelešanu? Može. Ha? Boga je može. Toliko je blisko ovo svojstvo Allah Đelešanu ljudima i stvorenjima, da Allah Đelešanu zvoli da govori njegovim govorom. Jedna kad čovjek zavoli taj govor, Allah Đelešanu obeća da njega zbog toga šta? Zbog toga voli. Ovo mogu govoriti, jel, dosta. Druga stvar, koja je razlog da Allah Đelešanu voli, jeste zikrullah. Spominjanje Allah Đelešanu. Allah Đelešanu kaže, fad kuruni ed kurkum. Spominjite vi mene, a ja ću vas spomenuti. Ko je među dajema ovako najpopularniji, najviše? A? Šeji Safet, jel ne? Uzmem sad bilo koga od nas, negdje gore gdje on drži da se, ne znam, Tuzli ili negdje u Austriji gore gdje vode ili ne znam, u Crnoj Gori. Kada bio sam na Brišću, jedan brat, pa ga spomenuo imenom i prijezmenom. Našla taj primjer, u tome. I ti nakon mjesec dana čuješ da je tebe spomenuo na nekakvom dersu, pohvalio te i kazao tebi dobro. Bili ti bilo drago? Bešer, na njih stvorenja, tako. Šta misliš kad čovjek zna i bude svjestan da je ga Allah Đelešanu spomenuo, gdje? U hadisu kaže, ako me čovjek spomeni
I da dekarni finepsi, da dekartu u finepsi. Ako mi spomeni u sebi, kod sebe, jeli, ja ću njega spomenuti u sebi. A ako me spomeni u kakvom društvu, ja ću njega spomenuti u boljem društvu od njegovog društva. Pa su to ko? Meleci. Pa kaže melecima, koji je, kako se nazvi hadisu, da od zemlji do zadnjeg neba nema ni pet dalje. Znači, pet dalje može biti slobodnog prostora. Samo. A da nije ispunjen melecima. Ili na kijamu, ili na ruku, ili na sezdi, non stop. Od kada Allah Žešanu stvorio, pa do kijametskog dana. I Allah Žešanu poziva o meleci. Ta i ta imenom i prijezmenom. Ja ga volim. Tražite za njega oprost. Blagosiljite ga, tako dalje. Šta misli kad čovjek zikri iskreno prema Allahu Dželešanu, onako kako je propisano, da bude svjestan da Allah Dželešanu spominje ga, a pred tim stvorenjem da kaže taj, taj, taki, taki. Sad to nije velik fadila da čovjek poveća svoj zikr i odnos prema Allahu Dželešanu. Treća stvar. Da čovjek voli svoga brata. Da čovjek voli svoga brata, ali da ga voli u ime Allaha Dželešanu. Imamo na tu temu hadisa, ali nema. Imamo. Čovjek krenu da zjariti svoga brata. Allaha Dželešanu posljedne meleka u ljudskom obliku, pa ga sretni. Gdje si pošao? Kaže zjariti svog brata. Nešto trgovina opita, ali nije. Rođak neki nije. Ostao ti dužan, ti njemu. Nije. Sve ti ja nabrojio, nije ništa, mora nešto biti. Kaže, ništa drugo osim što ga volim ima Allaha Dželešanu. Pa on kaže, ja sam melek. Allaha Dželešanu je poslao šta? Da ti kažem da te voli zato što ti voliš svoga brata. Zamisli, kad čovjek god krene svom bratu zjarat, ili da, ne da kad kreni, nego da kreni, da se posjećuje sam, da kaže, evo ove sedmice, svake sedmice ću nekoga zjaretiti. Pa možda čovjek nije ni svjestan, ali da sretni, možda na nebenzinskoj što radi, ja kažem, možda je melek. Samo prošao pored auta, nešto, policajac, ne znam, jeli, ali onda sam najbolje znao ko je tebe, gdje ustaju, pitao ti gdje si pošao. Može biti melek. I čovjek treba da zna tako. Drugo, kaže, oni koji se voli ima Allaha Dželešanu, veđebet mahabbeti, mutahabine, fije. Vađib je, obaveza je da ja zavolim one koji se voli u ime Allaha Dželešanu. Zar to nije veliki fadil, zar nije velika korist? Ali čovjek treba da to osjeti. A osjetit će to onda kad bude zaista volio svoga brata. I kad bude to pokazao prema njemu. I pokazao, paže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ako budeš volio svog brata, šta, neka mu to? Neka mu to kaži. Slobno, kad doš bratu iz žarta, jesu na vrata, selam, kako brate, volim te me Allah, izgleda. Došao sam samo zbog toga. Slobno, neka se ne stidi. Jer tada Allah šanu uzraća, tu su melec koji kažu, gospodaro, ovaj voli svog brata, pa ovaj član odgovara, ja volim njega. Četvrta stvar koju ćemo spomenuti jeste, neko je spomenuo malo prije namaze, vađbe, jel tako? Hadisu kuci došlo je da se rob ne može ničim približiti vađbe članu, ko što se može približiti sa vađbima, jel tako? Jedan možda nekad vađiba je bolio svi na fila zgod što si klanju. Jedan dirhem zekijata je bolio sve sadaki. Jer došao čovjek i kaže poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, šta je na meni? Kaže, namaz, zekat, post, hađ. Treba li išta više na to dodati? Kaže, ako hoćeš? Kaže, neću. Jel obaveza samo ovo jest? Treba li dodati, kaže poslaniku, ako hoćeš? Neću. Allah ima, Allah ima. Pa kaže poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, vojn sadaka, kad eflaha vojn sadaka, ako bude
rekao istinu, bit će oni koji će biti spašeni. U drugom hadisu isto kaže poslanik, kad došao čovjek, pitao ga, ako bude klanio namaz, samo propisani namaz, Ramazan postio, hađ obavio, jel hoće li ući u džennet? I ne bude, kaže, ništa više dodao na to. Nema sunneta, nema sa nema. Kaže poslanik, hoćeš. Kaže, tako mi je Allah, neće ništa više na ovom dodati. Ali onda Allah Dželešanu kaže nakon toga, znači ti se najbolje možeš promišljati Allah Dželešanu sa farzama. Kaže, ali, vala je zala, ali je takarra bile, bin nevafil, ali rob će se približavati Allah Dželešanu sa nafilama, hatta vaše, sve dok ga ne zavolim. Fa iza ahbebtu. A onda kad ga zavolim, kad budeš imao na fila, šta će biti? Allah Dželešanu će kaži, ha? Kuntu sam'ahu, besarahu, jedahu, rizlehu. Ona će biti njegov vid kojim gleda, uho kojim sluh kojim sluša, ruka kojom vata, nogom koja korača. Znači, Allah Dželešanu će te uputit, pojačat, spriječite da možeš gledati gdje ne valja. Neće da ukradeš, da uradiš, da potpišeš nešto što ne valja. Da odeš, na, gdje ne treba. Allah Dželešanu će spriječiti da nećeš šta ne treba i tako dalje. Koliki je fadila čovjek i porodan iz farzova, jel imao mi da ređe u džennetu? Da mi je samo neđe učušak, a? Iza vrata, ko što kažu ljudi. Da, iza vrata je puno, jel? Ali imam oni koji će biti u društvu sa poslanicima, jel tako? Koji će biti u društvu sa iskrenim, sa šehidima. Molim Allah da bude dokaz za nas, a ne protiv nas. U suprotnom imamo mi nekoga ko nam ne da da ovo sve mi ostvarimo. Ili nema? Imamo. Šeitan je jedan od najvećih naših neprijatelja koji je Allah stvorio oko stvorenje da nama smeta, da nam bude neprijatelj. Ko je, šta je, ko je neprijatelj? Onaj kojem je žao kad je tebi drago. A kojem je drago kad je tebi žao. Kad su u nekakvim musibetima, a njemu je drago. A kad ga si ti nekakvom dobrom položaju, jeli, nešto ti dobro, a njemu je krivo. To može biti od ljudi, može biti jeli, od zavisti, može biti od džina, i od, ali šeitan je prvo mjesto. I onda on, da bi te odvratio od ljubavi prema Allahu Dželešanu, ima svoje šta? Stope. Ima vrata, različita na koje on može ući pa da tebe šta? Da te odvrati. Molim Allah da nas zaštiti od prokletog šeitana. Prvo što šeitan pokušava jeste, mi idemo na odozgo, međutim spomenut ćemo odozgo zbog važnosti. Jer šeitan nikad neće doći čovjeku pa reći muslimanu dobrom. Učini kufr. Učini si nalog. Neće. Nego zovu mumine, ideš ulicom, ona stoji tamo, ti staneš na semaforu, tamo čekaju autobus, oni, pogledaj desno malo, pogledaj lijevo, pogledaj reklame. Televizija dolazi nekakva serija, film, reklame, ostaju to još samo 5 minuta, sad će dnevnik, sad će nešto zanimljivo. Polako on tu. To s njegove šta? Sve se njegove koji on tebi ubacije. Možemo smo mi boriti sa šeitanom. Možemo se hrvati sa njim. Namo snagi. Možemo. Ha? Kako? Pa da mi činimo. Primjer čovjeka i šeitana je isto primjer čovjeka i cuki. Kad ideš ti ulicu i ono najdeš pored ograde, pored komšije, cuko to, au, au, au. Ti mu kažeš, šuti. Šta će on opet? Lajat. Ti zagalamiš na njega, kažeš, šta će ti? On opet? Opet laje. Ti šta, puzmiš pa udariš ga, on opet? Opet laje. Šta god da učiniš, on laje.
Šta treba da radiš? Gazda. Tražiš gazdu. Gazda, debole. Gazda dođe, a on obušati. Tražimo gospodara cuke, tako, gospodar kući. Šta mi trebamo tražiti? Trebamo tražiti gospodara šeitana. Tako, pa da se utječemo kod njega od prokletog šeitana. I od ozgo krenut ćemo od ozgo, prve stope ili prve dređe, i one su najgore, da čovjeka nagovori na kufr. I to mu je, jeli, to je zadnji. To je zadnji. Što on može da učini. Jel tako? Jel što on kaže? Olata, tebi uhutovati šeitan. Nemojte slijediti šeitanove stope. Jer neće odmah skočiti. Pa smo mi krenuti od ozgo, jel? Kufr je najveći. Ako ne može onda te nagovori na kufr, na šta ćete nagovoriti? Nagovorit ćete na... Ne da, najveći grijeha je koji, no? Notarija. Bidat. Bidat, jeli? Problem bidata, i kad budemo govorili o trećoj stvari, to je kebajer, to su veliki grijesi. Što je problem, šta je notarija više problematična od grijeha? Od velikog grijeha? Uvijek oni koji su veliki grešnici, koji krade ili zinalčini i laže petlja, svi su uglavnom svjesni i svi znaju da je to šta? Da je to grije. Nije znaš nikoga, kaže onaj, kaže nekad grijeh je, tako je tako raditi, ma kažem grijeh je ne pita. Znači on svjestan da je to grijeh. Međutim, ljudi koji čine novotarije, koji radi novotarije, šta je problem kod njiha? Svaka novotarija je šta? Zabluda i uvatru vodi. Međutim, problem što čovjek misli da je on šta je zaista na pravom putu. Zato su, jeli, pojedine novotarije puno veći grijeh i veći, možda može biti razlog čovjek uđe u vatru, ne znam ko čini onaj, ove naše, jel, poznate da kažemo, onaj grijeze, nalog, krađu i tako dalje. Ako ne može da te govori na novotariju, on te nagovara na veliki grije. Veliki grije, ali onajme se razlije šta je veliki grije. Pitanje je li terminologije, definicije. Pa uglavnom ono što bi rekli, najbliže je da ono za što je god Allah Dželešanu odredio kaznu ili ono gdje je ona plašena s vatrom, da je to oko čega se okreći veliki grijez. Neki su rekli imaju samo 7, međutim kažu ima i 50, imamo, ja mislim, knjiga je prevedena kod nas 70 veliki grija, jel? Ja ne znam, tačno ima li u biblioteci. Ako ne može ni tu, možda ne treba veliki grije, najterat je na mali grije, međutim da ustraješ na njima. Mali grije nekad nije, nego čovjek učini, dovoljno pomisliš prema vratu ružno. Dovoljno je da malo digneš glas. Dovoljno je da u kući udariš dijete kako ne treba, ili nešto prema ženi, ili prema nekom je bilo šta, sve su to mali grije. Međutim, kad šeitan pokuša da te šta, navedi je da ustraješ na malim grijezima. Šta je malim grijezima? Može svaki dan. Nije problem. Ako ni to ne može, mi bi ćemo mogli svakoj ovoj njegovoj stopi govoriti, jel? Onaj leto mi ćemo skratiti. Ako ni to ne može, onda on tebe natjerava da ti imaju stvar koju se veli vijat, koja je jedna preča od drugi. Pa da ti uvatiš, držiš se za onu koja je šta? Manje bitnija. A da ostaviš onu koja je? Ustani u noćni namaz. Slobodno ustani. Pa malo se odmori, ali nemoj ti klanjati u džematu. Jer je on tebe umorio te noćni namazom primjera, ali ne daži da klanjaš u džematu ili možda, zaspiš pa prespavaš, možda čitaš sada pa klanjaš tek. Što kod nas imaju dva sabaha, ima rani i pa klanjaš najkasni, ko će ustati sad u 3 sata, pa ti klanjaj malo noćni namaz, vitre i nešto malo, a onda ustani ujutro, kreneš na poslu 6 sati, klanjaj to može. Pa on tebe prevari
da ti činiš stvari koje su manje važne, a ostaviš one koje su preće, ili tako. I primjera je mnogo sjestra. I šesta stvar je koja, da pritiraš malo u stvarima koje su muba, koje su dozvoljene, ili tako. Da ti malo tu daš sebi malo prostora, da malo razbacaš se, a? U stvarima koje su u osnovi su dozvoljene, međutim ti, a? Malo ne obratiš pažnju pa od tebe s te strane. On mora, znači, iz bilo koje strane će on tebi prići. Uvijek s pitanju njegove dređe, stepence, koraci njegovi. S druge strane imamo medahil i šetan, to su vrata na koja šetan ulazi da bi čovjeku premio ovo što smo govorili, jeli? On u stvari kreće s druge strane, ne ide šta? Ne ide od kufra, nego on ide u stvari, ide ove dozvoljene stvari, pa onda levijatovi, pa onda mali grijeć, pa veliki, pa bilje i tako dalje, dok ne stigni dobra. A što se tiče ulaza, s koja ulazi, to ćemo išljati drugi put, da se lično nagradi, jer imam nekog posla, pa hvalite mi, ne znam koliko sam bio dug ili kratak, kako god hoćete. Volim lično da bude dokaz za nas, a ne protiv. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك وجزاكم الله خيرا